Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Kad je Isus došao u Nazaret, reče narodu u sinagogi: Zaista kažem vam, nijedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. Uistinu kažem vam, mnogo bijaše udovica u Izraelu u dane Ilijine, kad se na 3 godine i 6 mjeseci zatvorilo nebo pa zavlada velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi udovici u Sarfati Sidonskoj. I mnogo bijaše gubavaca u Izraelu za proroka Elizeja, i nijedan se od njih ne očisti, doli Naaman Sirac. Čuvši to, svi se u sinagogi napune gnjevom, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojem je sagrađen njihov grad, da ga strmoglave. No, on prođe između njih i ode. Hvaljen Isus i Marija, dragi posmo vaši. U ojezmenom hodu u kojem se nalazimo, crkva nam stavlja ovo današnje evanđelje koje nam je Luka zapisao. Evanđelje u kojem Isus dolazi u svoj zavičaj. No njegovi ne primiše riječ, ne primiše onu blizinu koju Isus s njima želi podijeliti. No, najčudnija rečenica koja me na neki način dotaknula je ona posljednja koju smo slušali, ona koja nam kaže da Isus prođe između njih i ode. Nekako je i ovo vrijeme u kojem se nalazimo poziv svima nama, poziv na jednu vježbu, da oslušujemo još više Boga u našem životu, da oslušujemo još više njegovu riječ, da oslušujemo i prepoznamo njegovu blizinu. A hamo li veće žalosti za nas ako to ne uspijemo prepoznati? Hamo veće žalosti ako to ne činimo? A još više ako ne prepoznamo Gospodina, i hamo veće žalosti da On, kao što je tada, da i danas u našem životu prođe između nas i ode dalje. Braćo i sestre, nemojmo dopustiti da se to dogodi i ove korizme u našem životu. Nebo idimo hrabro, idimo za njim. Otvorimo svoje srce, svoje uši, svoje oči za Gospodina. Da On dođe u naš život i da ostane zauvijek s nama.